Samo adekvatnim održavanjem zelenih površina može se postići i smanjenje alergijskih reakcija kod sugrađana koji su alergični na, u prvom redu, ambroziju. Ambrozija je jednogodišnja biljka i može da naraste i do 2 metra. Cveta od prve polovine jula do druge polovine septembra. Ukoliko i vi znate za zakorovljenu površinu u komšiluku, prijavite je putem maila rtvueko@gmail.com, a naša ekološka patrola će je snimiti. Dok deo Subotičana koje smo sreli nije alergičan, oni koji jesu još uvek nisu osetili uobičajene alergijske tegobe. Da li ste alergični na ambroziju? Ne. Nisam alergična na ambroziju tada, već unazad možda 3-4 godine, ali sam bila. Ja sam alergična baš. I da li ove godine osjećate tegobe? Pa još nisam počela. Ne pijem nikakve lekove, ali nisam počela još da osjećam.